Grad Pirot uz podršku Kabineta ministra za ravnomerni regionalni razvoj Republike Srbije ulazi u novu fazu realizacije projekta Podstica i preduzetništvo kroz ekonomsko osnaživanje žena u lokalnoj zajednici. Izabrane su korisnice subvencija, kaže za televiziju Pirot Nenad Petrović iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Grad Pirot je zajedno sa Kabinetom ministra zaduženog za regionalni razvoj obezbedio 5 miliona dinara. To su zajednička ove sredstva koje su usmerene kao podrška ženskom preduzetništvu. Mi smo 3. januara raspisali javni poziv, bio otvoren do 23. i na taj poziv je pristiglo 57 prijeva. Od tih 57 prijeva 41 ispunjavala uslove javnog konkursa i doneli smo odluku da podržimo 24 žena preduzetnica. Pojedinačni iznosi subvencije se kreću u rasponu od 150 do 250 hiljada dinara otprilike i uglavnom su namijenjeni za nabavku opreme i repromaterijala, ali postoje neke druge usluge za koje su oni tražili, poput nabavke softvera i nekih drugih usluga. Ono što je bitno istaći da ne postoje delatnosti koje se izdvajaju pretežno kroz ovaj konkurs, znači ovde imamo i zanatske radnje, imamo i kozmetičke salone, frizerske salone, zatim knjigovodstvene agencije, advokatske kancelarije i tako dalje, tako da bilo je svega i svačega kroz ovaj konkurs. Ovo je druga godina da grad Pirot realizuje ovu vrstu podrške ženskom preduzetništvu. Pravila učešća na konkursu su bila jasna, što je olakšalo preduzetnicama učešće. Od njihovog znanja i od njihove prijeve i od onoga kako su poslovali u prethodnom periodu 90% bodova je išlo na konto toga. Komisija koju je formirao grad Pirot imala je svega mali udeo u tom konačnom, da kažu, toj konačnoj odluci, tako da prevashodno te 24 žene koje su dobile mahom zaslužuju shodno svoje prijevi i odobrena sredstva. Ključni uslov je da postoje 12 meseci, da po tom osnovu izmiruju redovno poreze i doprinose za obavezno socijalno osiguranje i da sve ono što je bilo predmet nabavke po javnom pozivu ne otuđuju u periodu od 12 meseci. Drugih nekih posebnih uslova poput novog zapošljavanja, održavanja broja zaposlenih i tako dalje nije bilo po javnom pozivu. Korisnice subvencije u narednih godinu dana pohađaće i obuke iz oblasti marketinga i digitalizacije u poslovanju. Ugovori korisnicama subvencije biće dodeljene sledeće nedelje. I ove godine grad Pirot nastavlja saradnju sa nemačkom organizacijom HELP realizacijom projekta Inkluzija i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana, ističe Petrović. Iako smo mislili da je saradnja sa HELP-om po pitanju projekta koji smo potpisali prošle godine završena, jer smo planirani 25 korisnika i podelili smo njima subvencije tokom prošle godine, praktično je kvota bila ispunjena, međutim stekli su se uslovi da podržimo još 10 korisnika, tako da očekujem da sledeće nedelje i sa HELP organizacijom zvanično potpišemo sporazum o nastavku saradnje i u 2024. godini. Sledi potpisivanje ugovora o saradnji između Gradske uprave Pirot i HELP-a. Projekat Inkluzije i ekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana odnosi se na obnovljive izvore energije i zaštitu životne sredine. Prednost pri konkurisanju prošle godine imali su mladi i druge teže zapošljive kategorije stanovništva, kaže Petrović.